Stajmo jako napad! Njega znaju, Samo iza prvog pomoćnog. Thank you.
Idemo iza, čalo, alo, idemo igrati. Idemo sredina, čalca, idemo malo bolo, malo, idemo napadati. Thank you.
Ajmo! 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 Ajmo!
Prva! Bez ruka, Dino! Igraj, Dino! Naprijed! Što je dižeš, Dino? Nemoj dizak, Dino! Ajmo! Kako je nama čitav život. Samo igra. Drugi.
Jože Milicu. Pozicija, vule! Ja. Oh, 3-0 gore. Evo ljepota. Sudac, sudac, zastavi se, sudac. Izađi ravno, nemoj na centar, već ravno izađi. Nek ide lopta, nemoj da miruje. Pas, samo pas. Samo igraj.
ubije! Ode, ode! Jedro! Mirno! Igramo, vole dalje! Napadi! Ha, Gaba, Gaba! Nemojte se povlačiti! Gonza, ubrzaj, Gonza!
Ja mislim da ih ispituje pojsa, da mora ti se dođe. Šta su rade? Gdje je započeo karijeru? Ko klinec. Bože, Bože, ajmo! Gori, sad jako tu! Pusti malo tenzije, pusti. Neću pusti ako je karte. Dobro, pusti, pusti. Pusti malo. Ima izmjena! Dole, dole. Tamo nek izađe. Daj što leži, ide vani. Daj, nosila, nosila, nek nosi. Sad kad nam izađu brži pas da izigramo, ajmo! Kao se može, da ne bojim. Da vi ste ono su mi da ste neka ekipa dobro. Ajmo, ajmo! Ište! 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 Ište
Eno, ovdje lopta mora biti jedna uvijek. Traži, traži od sakupljača tu da stoji lopta uvijek jedna. Ja nemam s optama, ništa organizacija utakci. Na vrijeme je bilo dovoljno. Prije utakci je bilo 7, a tu može ići u organizaciju. Prva! Jako! Tu, tu, Bonza! Čisto, čisto, čisto! Tebi je sviru upravo misli i vaka mesta. Treba nam tako stojimo, halo! Pozicije! Sam! Uže, uže, gaba! Bravo, Albi! Duga! Sam si primio! Indirekt!
A ja ti govorim, da, e, primi mi je ako izgubiš ja se. Obrane, ubrzaj! Uže! On ti moramo dalje igrat! Hajmo! Izađi! Izađi! Pas! Zatko! Jemi fal, sad ne znam. Još! Još! Gledajte ljudi kako stoji, ono se ne izgledamo. Skupi jebeni ovaj majk, hajmo! Što ste se pogubili po ovce, hajmo! Onda skoči na nju! Obrade! Moraš skočit!
Napadi, napadi! Tu, Šule, bravo, još! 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 Ajde, jesu, došlo sa radnicom.